Dobro večer. Pratite dnevnik OSM televizije. Na početku pregled vijesti koje su obilježile dan. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u Sarajevu uručio donaciju od 10.000 doza vakcina Federaciji Bosne i Hercegovini. Skandalozna izjava ministarke Bisere Turković, umjesto zahvalnosti optužbe na račun Srbije, izjavio Dodik. U Republici Srpskoj 225 novozaraženih koronavirusom, 8 smrtnih slučajeva. U istočnom Sarajevu zaraza potvrđena kod još jedne osobe sa Pala. Gradonačelnik istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić podržao inicijativu za formiranje gradske organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila. Sutra sunčano. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić jutros je na Sarajevskom aerodromu članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine predao 10.000 doza vakcina AstraZeneca koje je Srbija donirala za imunizaciju građana Federacije BiH. Na Sarajevskom aerodromu Butmir predsjednika Srbije dočekali su predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik i bošnjački član predsjedništva Šafik Džaferović. Hrvatski član predsjedništva Željko Komšić nije prisustvovao dočeku Vučića na aerodromu, ali je prisustvovao sastanku članova predsjedništva sa predsjednikom Srbije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je u Sarajevu da donacija vakcina nije važna samo zbog vakcina, već i zbog solidarnosti i povjerenja jednih u druge. Vučić je naveo da je Srbija obezbijedila 10.000 doza AstraZeneca vakcine kojom može da se vakciniše 10.000 ljudi, pošto se druga doza prima tek za 12 sedmica. Srećan sam ako ćemo time da spasimo živote. To je važno, istakao je Vučić. Došao sam da poručim, ovo su vakcine za Federaciju Bosne i Hercegovine. Pošto vidim da neki imaju primedbe, koju god vakcinu hoćete, tražite, mi ćemo vam dostaviti od ove četiri koje mi imamo. Mi smo sad naručili i Modernu, tako da ćemo svakako imati 5 vakcina. Koju god budete želeli, koju god budu želeli građani Bosne i Hercegovine, vi tražite, mi ćemo vam je dostaviti. I ono što je važno, zbog čega zaista ja sam došao, to je da kažem da nije samo pitanje vakcina, da je pitanje našeg poverenja jednih u druge. Da ne živimo za to da opanjkavamo i olajavamo jedni druge pred evropskim ili svetskim zvaničnicima. Da ne govorimo iza vrata, iza leđa, jedni od drugima sve najgore, zato što smo jedni drugima najpotrebniji. Zato što živimo jedni sa drugima i živimo jedni pored drugih. I zato što nikog bližeg nemamo. Predsjedavajući i srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik zahvalio je predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću za inicijativu da Bosni i Hercegovini pomogne sa isporukama vakcina, čime će Federacija BiH dobiti 10.000 doza vakcina. Dodik je podsjetio da je Republika Srpska iskoristila mehanizam putem kojeg su se zdravstveni radnici mogli vakcinisati u Srbiji. Velika je stvar što danas imamo priliku da vidimo dolazak ovde vakcina. Srbija je to mogla da upotrebi za svoje građane, naravno. Ali upravo odnos koji se vidi od strane Srbije vezano i za Makedoniju, za Crnu Goru, pa evo i Bosnu i Hercegovinu u cjelini, svakako na najbolji mogući način govori o politikama koje se vode u Srbiji. Zahvalnost Srbiji predsjedniku Vučiću za donirane vakcine izrazili su i hrvatski i bošnjački član predsjedništva BiH Željko Komšić i Šefik Džaferović. Ako samo jedna od ovih 5.000 vakcina ili 10 potencijalno, o čemu smo također razgovarali, spasi jedan život nekome u Bosni i Hercegovini, sve vrijedi. Onda sve vrijedi. Dakle, još jednom, hvala na ovoj vrsti pomoći, pogotovo u okolnostima u kojima se mi nalazimo kao država. U situaciji kada su zakazali globalni multilateralni mehanizmi vezani za nabavku vakcina, predsjednik Vučić je poslao ponudu, mi smo je prihvatili i ja mu se još jedan puta zahvaljujem. Ovo su vakcine koje su donirane Bosni i Hercegovini, a Bosna i Hercegovina će putem vijeća ministara to rasporediti prema bosansko-hercegovačkom entitetu Federacija Bosne i Hercegovine.
Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i srpski člani i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik komentarisali su i reakciju ministra inostranih poslova BiH Biserije Turković, koja je rekla da su vakcine koje je Srbija donirala Bosni i Hercegovini namijenjene siromašnim zemljama, da su jeftine i dostupne, a da Srbija ovim postupkom želi da dominira u regionu. Dakle, kada Evropska unija nešto donira i daje, onda je to solidarnost, i onda je to prijateljstvo i onda je to dobro. A kada vi uradite ono što Evropska unija nije uradila, onda to nije solidarnost i prijateljstvo, onda je to dominacija. A kakva je to bolest? Ja ne znam, pošto verovatno ja govorim drugačijim jezikom koji nije birokratski, koji možda nije politički. Ja da vam kažem, sit sam tih šupljih priča. Znam da se tako kaže i u Bosni kao i u Srbiji. Sit sam tih šupljih priča u kojima kad jedni urade jedno, onda je to sve divno, a kada vi uradite isto ili malo više od njih, onda to ništa ne valja i obrnuto. Dakle, to od Evropske unije smo očekivali i nadali se vakcinama, nismo ih dobili. Jeste li ih dobili? Jeste li ih dobili ovde u Sarajevu? Niste, ni jednu. Jesmo li ih dobili mi u Beogradu? Nismo, ni jednu. Hvala vam, zahvalit ćemo vam se kad dobijemo prve iz COVAX programa, martu, aprilu, kad gotovo da bude. Mislim da je izjava ministarke nepotrebna. Apsolutno govori o odnosima Bosni i Hercegovini, kada predsjedništvo Bosni i Hercegovini jedino zaduženo za spoljnu politiku razgovara ovde sa predsjednikom Srbije, onda se pojavi ministarka koja daje jednu sasvim glupu izjavu, koja nije prva i nije jedina. U posljednje vrijeme veoma je poznata po tome na koji način reaguje što se tiče spoljnopolitičkih pitanja i odnosa u samoj Bosni i Hercegovini. Ovo ne doprinese naravno ničemu. Dakle, smatram da je ovo izjava potpuno glupa i nepotrebna i da u tom pogledu apsolutno ne ide na fon onoga o čem smo mi razgovarali, a to je da širimo što je moguće dobre odnose i da ih razvijamo. Članovi BiH predsjedništva prihvatili su inicijativu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da se za 2-3 mjeseca u Beogradu organizuje veliki samit Srbije i Bosne i Hercegovine na svim nivoima administrativne vlasti i privrednika, da to bude samit povjerenja, otvorenosti i da vidimo mogućnosti da šire otvorimo granice jedne prema drugima, da kamioni brže prolaze, da imamo veću trgovinsku razmjenu i da bismo mogli više da povećamo plate i penzije našim građanima, rekao je predsjednik Srbije. Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine danas nije usvojio dopune zakona o lijekovima i medicinskim sredstvima, jer za njega nisu glasali srpski delegati. Delegat srpskog naroda Dušanka Majkić rekla je tokom rasprave da su dopune zakona o lijekovima i medicinskim sredstvima nepotrebne, jer je postojeći zakon odgovarajući. Dom naroda nije usvojio ni inicijativu delegata Denisa Bećirovića da se u dnevni red sjednice uvrsti zahtjev Savjetu ministara da formira Ministarstvo zdravlja na nivou BiH. Zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Nikola Špirić rekao je da nikakvo novo ministarstvo neće riješiti problem nabavke vakcina u Bosni i Hercegovini i da treba pokrenuti pitanje odgovornosti u BiH za nepoštivanje postojećih zakona i propisa. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine su u razgovoru sa generalnim direktorom Svjetske zdravstvene organizacije Tedrosom Adamomom Gebrejesusom istakli da je BiH prošle godine ispunila sve financijske i druge utvrđene obaveze i da isto očekuje od programa COVAX i proizvođača vakcina koji djeluju u okviru tog programa. Sagovornici su zaključili da što hitnije treba potpisati propratno pismo i sporazum o odšteti i odgovornosti između BiH i proizvođača kao naknadno dodate obaveze, te je razgovarano o spremnosti proizvođača da dostavi svu količinu vakcina u jasno preciziranim rokovima. Iz predsjedništva su naveli da je razgovor članova predsjedništva sa generalnim direktorom Svjetske zdravstvene organizacije bio o poteškoćama i kašnjenju u isporuci vakcina za Bosnu i Hercegovinu posredstvom COVAX-ovog mehanizma Ujedinjenih nacija. U Republici Srpskoj u protekla 24 časa na virus korona testirano je 796 laboratorijskih uzoraka, a zaraza je potvrđena kod 225 osoba.
Od posljedica zaraze preminulo je 8 osoba starije životne dobi, od kojih je dvoje preminulih sa Pala. Najviše novozaraženih je iz Banja Luke, 109, a u istočnom Sarajevu zaraza je potvrđena kod jedne osobe sa Pala. Podaci su Instituta Srpske za javno zdravstvo. Umirovljeni episkop Zahumsko-Hercegovački i Primorski Atanasije u teškom je zdravstvenom stanju i trenutno je na neinvazivnoj respiratornoj podršci u bolnici u Trebinju. Saopšteno je iz eparhije Zahumsko-Hercegovačke i Primorske. Zdravstveno stanje vladike Atanasija pogoršalo se prošle sedmice kada mu je ustanovljena obostrana upala pluća. Gradonačelnik istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić razgovarao je danas sa predstavnicima buduće gradske organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila istočno Sarajevo, čije se zvanično formiranje očekuje u narednih nekoliko dana. Ćosić je naveo da će pokušati da u predstojećem rebalansu budžeta grada bude predviđen određeni dio sredstava za ovu organizaciju. Predstavnici buduće gradske organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila upoznali su Ćosića o planovima i izazovima koje očekuju u radu, posebno kada je riječ o procesu traženja nestalih, saopšteno je iz gradske uprave. U saopštenju se dodaje da su predstavnici ove organizacije izrazili nadu da će Ćosić kao gradonačelnik istočnog Sarajeva imati sluha za probleme ove populacije kao što je imao kada je obavljao dužnost načelnika opštine istočno Novo Sarajevo, zahvalivši mu za saradnju i spremnost da pomogne u skladu sa svojim nadležnostima. Opštinska uprava istočno Novo Sarajevo finansirala je nabavku i postavljanje senzora za mjerenje kvaliteta vazduha i drugih relevantnih parametara na izletištu Tvrdimići u okviru projekta Pametan grad za period 2020-2023. godina. Iz opštinske uprave istočno Novo Sarajevo saopšteno je da je ovo jedan od važnih koraka u zajedničkoj borbi za jasnim i prije svega transparentnim informacijama o stanju kvaliteta vazduha. Za građane koji imaju neke od hroničnih tegoba, disajnih i ostalih poteškoća, itekako će značiti da mogu dnevno dobiti informacije o kvalitetu vazduha, posebno u ovim vremenima kada imamo virus koji direktno napada disajne organe, dodaje se u saopštenju. Epidemiolog Predrag Kon kaže da je medicinski dio kriznog štaba predložio uvođenje vanrednog stanja u Srbiji i zatvaranje svega osim apoteka, prehrambenih radnji i benzinskih pumpi. Vanredno stanje nema alternativu, inače će zdravstveni sistem da pukne, istakao je Kon u programu Radio Televizije Srbije. Ova situacija uopšte nije naivna. Nama je ugrožena vakcinacija na ovaj način. Da li je ugrožena vakcinacija? Nego šta nego da je ugrožena. Vi nemate, ne znam gde, koje ljude. Isti ti ljudi koji su bili u crvenoj zoni, sada rade na vakcinacijama. Pa ne možete i jedno i drugo. To je jedna stvar. Drugo, iscrpljenost je izvan svih granica. Ne može to više da se toleriš. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović traži zatvaranje granica i ubrzanu imunizaciju jer, kako kaže, zdravlje građana je u ozbiljnoj opasnosti. Đukanović smatra da su brojke preminulih stravične, kao i broj oboljelih od virusa korona, što, kako ističe, iziskuje ažurno uvođenje i efikasnu primjenu epidemioloških mjera, zatvaranje granice za ulazak u državu bez PCR testa, kao i ubrzanje procesa imunizacije stanovništva. Izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak izjavio je da će dijalog biti nastavljen nakon formiranja nove vlade i skupštine u Prištini. Evropska unija i Amerika podržavaju nastavak dijaloga Beograda i Prištine o pitanjima koja su važna za svakog građanina. Dijalog će biti nastavljen, stvorit ćemo neke interne procedure, rekao je Lajčak u Prištini nakon razgovora sa vršiocem dužnosti predsjednika privremenih institucija u Prištini, Vjosom Osmani. Osmani je izjavila da je Lajčaku prenijela da treba preispitati dosadašnji tok dijaloga i da dijalog Beograda i Prištine treba da rezultuje recipročnim priznanjem u aktuelnim granicama Kosova.
Lajčak je sinoć počeo posjet u Prištini, sutra će posjetiti Beograd, a 4. marta i Podgoricu. Spomenik nekadašnjem srpskom patrijarhu Pavlu bit će podignut u centru Moskve, saznaje Sputnik. Spomenik će biti postavljen na platou ispred hrama Petra i Pavla u podvorju Srpske pravoslavne crkve nedaleko od Kremlja. Očekuje se da će spomen obilježje nekadašnjem srpskom patrijarhu Pavlu biti otkriveno do kraja godine, a potom će kraj njega biti podignut i spomenik patrijarhu Moskovskom i cijele Rusije Aleksiju II. Iz svijeta, oko 300 djevojčica koje su prošle sedmice otete iz škole na sjeverozapadu Nigerije puštene su na slobodu, potvrdili su lokalni zvaničnici. Djevojčice su neidentifikovani naoružani ljudi oteli iz njihovog internata u Yangebeu, država Zamfara, i odveli ih u šumu, saopštila je policija. Guverner države rekao je da je grupa oslobođena i da su djevojke sada na sigurnom, prenosi BBC. Vlasti su saopštile da je oslobođeno 279 djevojčica. Iz svijeta još nekoliko vijesti. Zbog korupcije i zloupotrebe položaja bivši francuski predsjednik Nicolas Sarkozy prvostepeno je osuđen na 3 godine zatvora, od kojih su 2 godine uslovno. Tu odluku donio je Parijski krivični sud, a zajedno sa Sarkozyjem osuđeni su i Thierry Herzog i Gilbert Azibert iz kasacionog suda, prenosi francuski Figaro. Sarkozy se sumnjiči da je uz pomoć svog pravnog savjetnika 2014. godine pokušao da sazna detalje iz istrage o svojoj predsjedničkoj kampanji, a zauzvrat je nudio pomoć za sticanje funkcije u Monaku. Za aferu se saznalo na osnovu prisluškivanja Sarkozyja i njegovog advokata Thierrya Herzoga. Sarkozy, koji je bio na čelu Francuske od 2007. do 2012. godine, tokom suđenja negirao je da je išta loše radio, prenos Reuters. Sarkozy ima rok od 10 dana da podnese žalbu na presudu. Nicolas Sarkozy je drugi francuski predsjednik u modernoj istoriji nakon Jacques Chiraca, koji je osuđen za korupciju. 2 vulkana na odvojenim ostrvima u Indoneziji, Merapi i Sinabung, eruptirali su izbacujući pepeo u vazduh do 5000 metara u visinu i niz padine vruću smjesu plina i rastopljenih stijena, saopštila je Geološka agencija Indonezije. Planina Merapi na Javi također je eruptirala, pa se vreli materijal spustio gotovo 2 km niz njenu jugozapadnu padinu, prenose mediji. Nije bilo izvještaja o žrtvama ni u jednoj od erupcija. Za ovogodišnju Nobelovu nagradu za mir do sada je prijavljeno 329 kandidata, najviše do sada. Za sada su prijavljena 234 pojedinca i 95 organizacija. Iako se imena kandidata za Nobelovu nagradu ne objavljuju, predlagači to mogu da učine, pa se tako zna da su među kandidatima ponovo Svjetska zdravstvena organizacija, Savez za vakcine, Gavi-9, Koalicija za inovacije tokom epidemije, prenosi Figaro. Među kandidatima su ponovo i Donald Trump, njegov zet Jared Kushner, prestolonasljednik Ujedinjenih Arapskih Emirata, Mohamed bin Zayed Al Nahyan, Greta Thunberg, Aleksej Navalni, bjeloruska opozicionarka Svetlana Tihanovska i mnogi drugi. Svoj izbor Nobelov komitet objavit će 8. oktobra. Vijestima iz svijeta završavamo dnevnik. Hvala za pažnju i ugodno večer uz program OSM televizije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u Sarajevu uručio donaciju od 10.000 doza vakcina Federaciji Bosne i Hercegovini. Skandalozna izjava ministarke Bisere Turković, umjesto zahvalnosti optužbe na račun Srbije, izjavio Dodik. U Republici Srpskoj 225 novozaraženih koronavirusom, 8 smrtnih slučajeva. U istočnom Sarajevu zaraza potvrđena kod još jedne osobe sa Pala. Gradonačelnik istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić podržao inicijativu za formiranje gradske organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila. Sutra sunčano.